Ivana je učenik generacije, ja sam bio razred i starešina i posebno mi je drago što nakon završetka srednje škole i završetka fakulteta smo nastavili uspešnu saradnju i tu saradnju krunisali ovim evo današnjim potpisivanjem ugovora da ona sad bude edukator i normalno da kasnije uposli ove sadašnje učenice mlekarske škole. Jedna sjajna tradicija koja će, nadam se, dati lepe rezultate i u budućnosti da nećemo stati samo na ovom, da će ona proširiti svoju proizvodnju, da će imati potrebe da u nekim narednim godinama stipendira i učenike buduće generacije.